Tokom prošle godine je smanjena nezaposlenost u okrugu u odnosu na kraj 2020. kaže direktorka filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu Suzana Đorđević. Trenutno je 9070 osoba na evidenciji. Prirodno je da je najveći broj u Pirotu, negde oko 4800, u Beloj Palanci 1900, u Babušnici 1200 i u Dimitrovgradu 1070. Smanjen je najveći broj nezaposlenih u Pirotu za oko 200, dok u Dimitrovgradu otprilike imamo neku situaciju koja se podudara u prethodne dve godine. I ove godine nastavljaju sa realizacijom mera aktivne politike zapošljavanja. Budžet nacionalne službe je na nivou Srbije 6 milijardi 550 miliona dinara. Uskoro će se znati i koliko je novca odobreno pirotskoj filijali. U ovoj godini isti programi kao i prošle. Stručna praksa, realizujemo naravni program Moja prva plata, ovo je neki drugi ciklus, zatim pripravništvo za mlade sa visokim obrazovanjem, pripravništvo za nezaposlene sa srednjim obrazovanjem, zatim subvencionisano zapošljavanje iz kategorije teže zapošljivi, takozvano novo zapošljavanje, samozapošljavanje, stručna praksa, javni radovi. Kao dobra praksa pokazala se i realizacija mera zapošljavanja u saradnji sa lokalnim samoupravama, a na osnovu sporazuma o sufinansiranju i tehničkoj saradnji uz postojanje lokalnog dokumenta. Već su upućeni pozivi opštinama okruga za podnošenje zahteva za sufinansiranje za ovu godinu, kaže Đorđevićeva. Nastavljaju se i edukacije za nezaposlene u organizaciji ove ustanove, poput klubova za traženje posla, radionica za osobe sa niskim kvalifikacijama, aktivno traženje posla i druge. Od ove godine i neke novine. Već od ove nedelje postoji mogućnost online prisustvovanja obuci za aktivno traženje posla za kvalifikovana lica i za put do uspešnog preduzetništva, tako da računam da će to olakšati donekli našim korisnicima naših usluga i mojim kolegama koji to treba da rade na malo drugačiji način. Nezaposleni se za ove obuke prijavljuju preko svojih savjetnika za zapošljavanje. Različite radionice je tokom prošle godine pohađalo oko 600 nezaposlenih iz okruga.